Dragutin Gavrilović, Čačak, 25. maj 1882. Beograd, 19. jul 1945. je bio najpoznatiji srpski major, dok je u jugoslovenskoj vojsci napredovao do čina pukovnika. Vojnu akademiju završio je 1901. godine. Učestvovao je u skoro svim bitkama srpske vojske u Prvom svetskom ratu. Vojnu karijeru je završio u činu pukovnika. Posle Vojne akademije je postavljen za komandanta 10. pešadijskog puka Moravske divizije u Čačku u današnjoj kasarni Ratko Mitrović. Umro je 19. jula 1945. godine u Beogradu. Nosilac je Karađorđeve zvezde, Francuskog ratnog krsta kao i mnogih drugih odlikovanja. U srpskoj istoriji ostaće zapamćen po govoru koji je održao braniocima Beograda oktobra 1915. godine neposredno pred juriš u kome je i sam teško ranjen. Istaknuti je crnorukac, a u organizaciju ga je uveo njegov kolega sa klase Panta Draškić. U toku borbi za odbranu Beograda 6. i 7. oktobra 1915. godine Austrija je forsirala Dunav i iskrcala se na delu obale koji je držao 2. bataljon 10. kadrovskog puka kojim je komandovao major Dragutin Gavrilović. Austrijske jedinice utvrdile su se iza železničkog nasipa na samoj obali. Žestoko dejstvo austrijske artiljerije pretvorilo je srpske položaje u Banatskoj ulici u hrpu ruševina, ali su hrabri branioci i dalje pružali otpor. Rastojanje između srpskih i austrijskih položaja na nekim mestima nije bilo veće od 30 metara. Neprijatelju se nikako nije smelo dozvoliti da utvrdi mostobran. Prvo je u napad krenuo žandarmerijski odred koji uprkos teškim gubicima nije uspeo da potisne neprijatelja. Jedino rešenje bilo je da sve raspoložive srpske jedinice na ovom sektoru fronta izvrše opšti kontranapad. Oko 14:30 major Gavrilović je prikupio svoja 3 voda, 2 voda 3. bataljona i sremski odred i pred kafanom Jasenicom izdao sledeću zapovest. Junaci, tačno u 15 časova neprijatelja se ima razbiti vašim silnim jurišom, razneti vašim bombama i bajonetima. Obraz Beograda, naše prestonice, ima da bude svetao. Vojnici, junaci, vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz brojnog stanja, naš puk je žrtvovan za čast Beograda i otadžbine. Vi nemate više da se brinete za živote vaše, oni više ne postoje. Zato napred u slavu, za kralja i otadžbinu. Živeo kralj, živeo Beograd, uz gromoglasni poklič srpski vojnici su krenuli u kontranapad. Međutim, snažna vatra austrijskih jedinica na nasipu podržana uraganskim dejstvom austrijske artiljerije odbila je i ovaj napad. Major Gavrilović je teško ranjen. Međutim, postoje i podaci da major Gavrilović nikada nije održao ovaj govor, već da je govor izmislio Đorđe Roš i objavio ga u svojim memoarima, odakle ga je kasnije preuzeo Branislav Nušić i govor se otada smatra istorijskom činjenicom, iako to najverovatnije nije. Žestoki napadi srpske vojske su se nastavili sve do sumraka. Austrijski položaj na nasipu je bio ugrožen i samo je noć spasila austrijske jedinice od poraza. U toku noći 7. i 8. oktobra Austrijanci su nastavili da prebacuju pojačanja preko Dunava. Između 8. i 9. oktobra jedinice kombinovanog odreda više nisu branile prelaze preko Save i Dunava, već su se izvlačile na rezervne položaje. Austrijske snage su 9. oktobra 1915. godine istakle austro-ugarsku i nemačku zastavu na zgradi Starog dvora. Preživevši odbranu Beograda, povukao se zajedno sa srpskom vojskom na Krf, a posle proboja Solunskog fronta, vojvoda Petar Bojović ga je predložio za viši čin, međutim to nije prihvatio vojvoda Stepa Stepanović uz obrazloženje da je previše mlad. Posle rata, polagao je generalski ispit u Štipu 1930. godine i pao je. Uvređen nije hteo da ga opet polaže. Predavao je vojnu administraciju na Vojnoj akademiji u Beogradu. General Dušan Simović mu je 27. marta 1941. ponudio čin generala i mesto ministra vojske i mornarice, međutim on je to odbio uz obrazloženje da ga predlog ne interesuje i da je on vojnik. Pukovnik Gavrilović je posle kapitulacije u aprilskom ratu u Sarajevu zarobljen i odveden u koncentracioni logor blizu Nirnberga. Iz zarobljeništva se vratio 1945. teško bolestan. Od strane novih komunističkih vlasti bio je označen kao čovek bivšeg režima Kraljevine Jugoslavije. Preminuo je u svom stanu na Slaviji 19. jula 1945. u krajnjoj bedi, ponižen od strane novog komunističkog režima. Sahranjen je u odrpanoj uniformi pukovnika Jugoslovenske kraljevske vojske u grobnici svoje rođake na Novom groblju. Kliknite na dugme prati, subscribe na YouTube kanal kako biste bili u toku sa najnovijim dešavanjima na kanalu. Pomozite naš rad deljenjem sadržaja.